Kulturni centar Kruševac dodeljuje godišnju nagradu kao trajni oblik priznanja pojedincima za najviša dostignuća u oblasti kulture, prosvete i nauke za grad Kruševac u cilju isticanja i vrednovanja stvaralaca i njihovog doprinosa u razvoju kulture, umetnosti, prosvete i nauke. Nagrada nosi naziv Svetosavska nagrada kao simbol plemenitosti i svega onoga što je kroz svoje delovanje značio Sveti Sava i deluje kao podstrek umetniku da pre svega bude ličnost stvaralac. Nagrada se sastoji iz Svetosavske povelje i novčane nagrade. Ove godine odlučeno je da ovo prestižno priznanje dobije profesor dr. Ivan Filipović, dekan Poljoprivrednog fakulteta u Kruševcu. Profesor dr. Ivan Filipović je u obrazovanju oko 40 godina, kako u osnovnom, srednjoškolskom, tako i univerzitetskom. Tokom ovog perioda dao je značajan doprinos razvoju obrazovanja na svim obrazovnim nivoima, ne samo u Kruševcu, već i u Rasinskom okrugu. Imajući posebno u vidu značaj osnivanja i uspostavljanja rada Poljoprivrednog fakulteta, koji će u budućnosti biti jedan od glavnih nosilaca razvoja Kruševca, Rasinskog okruga, kroz generacije studenta koje se školuju. Profesor dr. Ivan Filipović dao je veliki doprinos za akreditaciju visokoškolske ustanove, studijskih programa, osnovnih i master akademskih studija, kao i akreditaciji Poljoprivrednog fakulteta kao naučno-istraživačke organizacije, što će učešćem u projektima, saradnjom sa naučnim institucijama i poljoprivrednim sektorom doprinijeti razvoju nauke i poljoprivrednog sektora u Kruševcu, Rasinskom okrugu i centralnoj Srbiji. Profesor dr. Ivan Filipović rođen je 1959. godine u Kruševcu, gde i danas živi. Zaposlen je na Univerzitetu u Nišu u zvanju redovni profesor za polje prirodno-matematičkih nauka. Osnovnu školu i gimnaziju završio u Kruševcu, studije geografije započeo je 1979. godine na Prirodno-matematičkom fakultetu u Beogradu, odsek za geografiju, i diplomirao je za 3 godine studija, proglašen je za studenta generacije školske 79-80. godine. Magistarske studije završio na postdiplomskim studijama Geografskog fakulteta u Beogradu, smer geografska kartografija. Doktorsku disertaciju odbranio je 1998. godine na Geografskom fakultetu u Beogradu. Profesor dr. Ivan Filipović na mesto dekana Poljoprivrednog fakulteta imenovan je 2018. godine. Član je Senata Univerziteta u Nišu, naučno-stručnog veća za prirodno-matematičke i tehničko-tehnološke nauke. Objavio je 18 radova u vodećim međunarodnim naučnim časopisima, oko 50 radova u vodećim nacionalnim i naučnim časopisima i 3 monografije nacionalnog značaja. Nagrada za najviša dostignuća u kulturi grada Kruševca biće uručena 25. januara u 18 časova u Kruševačkom pozorištu na Svečanoj akademiji koju organizuje Pravoslavna eparhija Kruševačka i Kulturni centar Kruševac.